Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Francuske Jean-Louisa Falconija, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, kao i o budućnosti politike proširenja Evropske unije nakon predstavljanja francuskog predloga za izmjenu metodologije pristupnog procesa. Predsjednik Vučić je izrazio zahvalnost predsjedniku Macronu za gostoprimstvo prilikom prošlonedeljne posete Parizu, kao i na mogućnosti da nastave razgovor o jačanju političkog dijaloga i ekonomske saradnje, vođen tokom zvanične posete predsjednika Francuske Srbiji u julu ove godine. On je rekao da su za Srbiju od izuzetne važnosti dobri odnosi sa Francuskom s obzirom na njen ugled i uticaj u svetu. Predsjednik Vučić je također zahvalio ambasadoru Falconiju na inicijativi da pojasni francusku ideju o reformisanju procesa pristupanja Evropskoj uniji, s obzirom na to da je članstvo u Evropskoj uniji spoljnopolitički prioritet naše zemlje. Predsjednik je rekao da verujemo predsjedniku Macronu i njegovim političkim procenama, ali nam je u isto vrijeme važno da dobijemo jasan odgovor šta će biti s evropskim integracijama Srbije i na šta možemo da računamo kad ispunimo određene kriterijume. Ambasador Falconi je rekao da je predlog predsjednika Macrona sveobuhvatan sa ciljem da dovede Evropsku uniju u stanje da dobro funkcioniše uz više zemalja članica, jer je pozicija Francuske jasna. Cilj pristupnog procesa je punopravno članstvo za kandidate koji sprovedu sve neophodne reforme. On je istakao da kada je reč o Srbiji, bez obzira na eventualnu izmenu metodologije, mora biti uzet u obzir dosadašnji napredak na evropskom putu. Također je naglasio da francuski predlog mora da sačeka novu Evropsku komisiju, jer da bi zaživeo neophodno je da bude usaglašen sa zemljama članicama i evropskim institucijama. Dvojica sagovornika razgovarali su i o realizaciji konkretnih zajedničkih projekata, posebno u oblasti infrastrukture.